Rješenja o razrješenju i imenovanju novog direktora Doma zdravlja u Istočnom Novom Sarajevu još nema. Na sjednici Skupštine opštine nije izglasan predlog o razrješenju. U Istočnoj Liđi, koja je suvlasnik ovog Doma zdravlja, kažu da su spremni na pregovore kako bi se pronašlo odgovarajuće rješenje. Vlast u Istočnoj Liđi osporava da na mjesto prvog čovjeka Doma zdravlja, koji je u vlasništvu dvije opštine, ostane direktor Dragan Krstović, koji ispunjava uslove za penziju. Prijedlog načelnika Istočnog Novog Sarajeva da se zajednički ide sa prijedlogom ka Ministarstvu zdravlja za sada je mrtvo slovo na papiru. Niko ovdje ne spori činjenicu da gospodin Krstović ima dva zakonska uslova za odlazak u penziju, niko ne spori nalaze inspekcije. Ovdje se samo spori postupak imenovanja vršioca dužnosti direktora od strane opštine Istočna Liđa, koji je urađen u potpuno suprotno sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti, sa osnovnim tekstom i sa izmjena i dopuna zakona i sa statutom Doma zdravlja. Vršilac dužnosti načelnika opštine Istočna Liđa kaže da je spreman na pregovore, ali podsjeća da je po statutu red na ovu opštinu da izabere direktora. I mi smo upravo zbog toga na sjednici naše skupštine njega i razriješili te funkcije i imenovali VD-a doktora Zorana Krstovića, koji ispunjava sve uslove i nema nikakvih zakonskih prepreka da obavlja tu funkciju. Na sjednici Skupštine Istočne Liđe za vršioca dužnosti imenovali su Zorana Krstovića, ali bez saglasnosti opštine Istočno Novo Sarajevo. Zbog spora ove dvije opštine nije završena ni druga faza rekonstrukcije ove zdravstvene ustanove.